Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Aleksandar Vučić sastao se u Berlinu s nemačkim kancelarom Olafom Scholzom i to je njihov prvi susret od kad je Scholz kancelar Nemačke. Glavne teme razgovora su bilateralni odnosi, ekonomska saradnja, situacija u regionu kao i kriza u Ukrajini. U fokusu je i pokušaj nemačkog kancelara da odmrzne dijalog Beograda i Prištine. Zbog toga su u Berlinu danas i Albin Kurti i specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak. Generalštab ukrajinskih snaga saopštio je da je Rusija izvela raketne napade u više oblasti na istoku zemlje. Sa Crnog mora ispaljene su dve rakete Kaliber. Nastavlja se bitka oko Čeličane Azovstalj u Mariupolju, a Sergej Šojgu tvrdi da ruske trupe kontrolišu grad. Crveni krst upozorava da je nepoznat broj civila koji su tamo ostali zarobljeni. Portparol Kremlja Dmitrij Peskov odbacio je danas kao besmislene i netačne spekulacije da Rusija planira da na dan pobede 9. maja objavi rat Ukrajini i opštu mobilizaciju. Na pitanje da li bi trebalo slušati navode o objavi opšte mobilizacije, Peskov je odgovorio odrečno. Predsjednik Narodne skupštine Ivica Dačić primio je danas ambasadora Sjedinjenih Američkih Država Kristofera Hila, sa kojim je razgovarao o aktuelnoj situaciji u Evropi i na Zapadnom Balkanu, kao i o daljem razvoju srpsko-američkih bilateralnih odnosa. Sagovornici su se složili da je za napredak Srbije i celog regiona ključno očuvanje mira i stabilnosti, te da je u tom smislu podrška SAD od izuzetnog značaja, navodi se u saopštenju. U nastavku se bavimo ekonomijom. Privredni rast Srbije u 2022. godini biće usporen na 3,2% usled globalnih kriza, iako su ranija predviđanja ukazivala na to da će stopa rasta biti 4,4, rečeno je danas na konferenciji povodom predstavljanja polugodišnjeg izveštaja o stanju ekonomije u regionu Zapadnog Balkana. Ocenjeno je da se Srbija u velikoj meri oporavila od pandemije COVID-19, ostvarivši u 2021. rast realnog bruto domaćeg proizvoda od 7,4%, koji je podstaknut snažnom privatnom potrošnjom i investicijama. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije tokom vaskršnjih i prvomajskih praznika sproveli su akciju pojačane kontrole učesnika u saobraćaju i otkrili preko 55.000 prekršaja, od kojih su 28.160 prekršaja prekoračenja brzine, saopštio je MUP. Tokom trajanja akcije, presretači su sankcionisali 13 vozača koji su upravljali vozilom brzinom većom od 210 km na čas, a protiv 4 vozača podnete su prekršajne prijave zbog nasilničke vožnje. 37-godišnji vozač BMW-a je isključen iz saobraćaja, jer je na autoputu Miloš Veliki upravljao vozilom i to brzinom od čak 252,8 km na čas. MUP apeluje na vozače da se pridržavaju saobraćajnih propisa, da ne upravljaju vozilima ukoliko su konzumirali alkohol i da brzinu prilagode uslovima puta kako bi sačuvali svoje i živote drugih učesnika u saobraćaju. Danas se širom sveta obeležava Međunarodni dan vatrogasaca spasilaca. Tim povodom Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije svim pripadnicima vatrogasno-spasilačkih jedinica širom Srbije uputilo je čestitku uz poruku. Hrabri, odvažni, predusretljivi, efikasni, brzi, pouzdani, ažurni, odlučni, neustrašivi i požrtvovani, a naši. Svim vatrogascima spasiocima čestitamo njihov Međunarodni dan, navodi se u čestitki ministarstva. Na dan vatrogasaca treba se podsjetiti na njihov nesebičan rad, jer kada svi beže od požara, oni jure u vatru, spašavajući ljude i njihovu imovinu, izlažući se pri tom životnoj opasnosti.
Prema najavama iz EPS-a, sutra od 9 do 13 časova u Staroj Pazovi će bez struje ostati ulica Miroslava Antića i to od ulice Simešolaje do kraja ulice, zatim Njegoševa od brojeva 52 i 55 do brojeva 100 i 102. Takođe ulica Jana Husa i Simešolaje od početka do ulice Miroslava Antića. Sutra takođe od 9 do 11 časova bez struje će ostati ulica Cara Dušana, parna strana od broja 44 do broja 74 u Novoj Pazovi. U okviru fudbalskog centra Vujadin Boškov u Veterniku počeli su radovi na izgradnji najmodernijeg terena sa veštačkom travom za potrebe omladinske škole fudbalskog kluba Vojvodina koje finansira pokrajinska vlada. Iz pokrajinske vlade je saopšteno da je reč o investiciji vrednoj 45 miliona dinara u okviru koje će biti postavljeno i 8 stubova sa 64 reflektora i izrađeni drenažni bunari. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović naveo je da je izgradnja najkvalitetnijeg fudbalskog terena sa veštačkom travom za potrebe omladinske škole koja nosi ime po legendarnom golmanu i jednom od najvećih sportista na našim prostorima Iliji Panteliću doprinos stvaranju novih generacija sportskih asova. A srpski teniser Dušan Lajović savladao je Norvežanina Kaspera Ruda sa 2-1, 7-6, 2-6, 6-4 u setovima drugog kola Mastersa u Madridu. Sjajna igra Dušana Lajovića dovela je do iznenađenja u drugom kolu u Madridu. Srpski teniser, koji zauzima 77. mesto na ATP listi, eliminisao je sa turnira sedmi reket sveta, Norvežanina Kaspera Ruda. Dušan je nakon velike borbe i neizvesnosti došao do najveće pobede u sezoni i jedne od najvećih u karijeri. Lajović se trijumfom plasirao u osminu finala turnira u Madridu, a naredni rival bit će mu bolji iz duela Hurkač-Davidović-Fokina. Sutra u većem delu zemlje pretežno sunčano i toplije, a sredinom dana i posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti u brdsko-planinskim predelima moguća kratkotrajna kiša ili pljusak. Vetar slab promenljiv, a najniža temperatura od 5 do 12, a najviša od 22 do 26 stepeni. Bile su to vesti, vama hvala na pažnji.